Izgleda da su snijeg i led uticali da vozači skinu nogu sa papučice za gaz. To je svakako doprinijelo i manjem broju saobraćajnih nezgoda na putevima u Šapcu i okolini koje su zabeležene od početka godine. Aktivnosti saobraćajne policije trenutno su usmjerene na regulisanje saobraćaja i pomoć na putu. Za vrijeme snježnih padavina vozači su svjesni stanja površine kolovoza i znatno su sporije vozili nego što to inače radi, kako inače i treba. Inače, aktivnosti saobraćajne policije, policijske uprave Šabac u ovom zimskom periodu kada su velike obilne snežne padavine su usmjerene uglavnom na pružanje pomoći vozačima, omogućavanje bržeg odvijanja saobraćaja naravno u skladu sa mogućnostima, stanju puta i kolovoza, vršenju regulisanja saobraćaja i tako dalje. Kada se vremenske prilike budu stabilizovale, policija će početi intenzivno da radi na otkrivanju najtežih prekršaja u saobraćaju. Prema izveštajima saobraćajne policije primećeno je da vozači slabije poštuju obavezu vezivanja pojaseva na zadnjem sedištu. U 2016. godini kažnjeno je više od 3.500 vozača. Po proteku zimskih padavina, saobraćajna policija će svoje aktivnosti usmeriti na otkrivanje i sankcionisanje najtežih saobraćajnih prekršaja koji se pojavljuju kao neposredni uzročnici saobraćajnih nezgoda, pogotovo saobraćajnih nezgoda sa težim posljedicama, a to su kontrola brzine kretanja, kontrola alkoholisanosti vozača, kontrola nepropisnog preticanja, kontrola upotrebe sigurnosnog pojasa kako na prednjem, tako i na zadnjim sedištima vozila. Prema informacijama saobraćajne policije na teritoriji grada Šapca tokom novogodišnjih i božićnih praznika dogodile su se 4 saobraćajne nezgode u kojima je jedno lice izgubilo život, a 4 osobe su imale lakše telesne povrede. Zbog novog ledenog talasa policijska uprava u Šapcu apeluje na vozača da zbog zimskih uslova svoju vožnju prilagode uslovima puta, a da je upotreba zimskih guma i opreme obavezna.